Na forumu Evropske perspektive zemalja Zapadnog Balkana od 2014. do 2020. godine, doktorka Jelica Minić, predsjednica Saveta Evropskog pokreta lokalnog veća u Novom Sadu, naglasila je da se od Srbije traži uređivanje administracije. Poslednje što se traži ne samo od Srbije, nego od zemalja regiona, jeste uređivanje administracije, administrativne reforme. Tako da ovo bolje upravljanje privredom i ekonomska pitanja koja se stavljaju u prvi plan, to nije ništa novo, a sasvim je razumljivo imajući u vidu da je ogroman jaz u nivou razvijenosti, u GDP-u po stanovniku, u našem regionu i u Evropskoj uniji. Mi smo tek negde na nivou od 30% bruto domaćeg proizvoda u Evropskoj uniji. Na forumu su učestvovali predstavnici Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Ambasador Republike Hrvatske Gordan Markotić dao je i preporuke zemljama u okruženju koje su na putu ka Evropskoj uniji. Prva preporuka zapravo s obzirom na naše iskustvo je da se mora formirati vrlo stručni tim, dakle tim koji će doista znati o čemu pregovara, jer aki komuniter ili pravno nasljeđe, pravna stečevina Evropske unije je iznimno kompleksna materija. Iz kabineta gradonačelnika Miloša Vučevića dobili smo saopštenje da su tokom sastanka ambasador Michael Davenport i gradonačelnik Vučević razgovarali o značaju Žeželjevog mosta u Novom Sadu. Također napominju da će sledeće godine biti svečano otvorena kancelarija na bulevaru Mihajla Pupina, gde će novosađani moći da saznaju sve što se tiče funkcionisanja Evropske unije, kao i saradnje Srbije i država članica Evropske unije.